Jedna od 36 lokacija na kojoj će biti izgrađen savremen sistem navodnjavanja i brojnim gazdinstvima i poljoprivrednicima na taj način obezbeđen pristup vodi je i crpna stanica u izgradnji u Starim Banovcima. Ovo je prvi objekat koji se radi u koritu Dunava na vodi i bit će izgrađen na platformi, ističu iz javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine, koje je nosilac investicije. Trenutno se vrše radovi na faznoj izgradnji, prva faza u kojoj će biti ugrađene tri pumpe. U krajnjoj fazi ćemo imati objekat u kome će biti ugrađeno 9 pumpi. Ove tri pumpe će snabdevati površinu kojom će se navodnjavati nekih 12.000 hektara. Za krajnju fazu gde će biti ugrađene 9 pumpe planira se 33.000 hektara navodnjavanja. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović je prilikom obilaska podsjetio da je u prvoj fazi rekonstrukcije vodoprivrednog sistema završeno 11 projekata koji su finansirani iz nacionalnih sredstava i iz kredita Abu Dhabi fonda. U toku je 10, a u narednom periodu realizovano će biti još 14 projekata u Vojvodini. Vrednost svih radova na vodoprivrednom sistemu dostići će 60 miliona dolara od ukupne vrednosti od 100 miliona dolara. 110.000 hektara uz pomoć velikih investicija koje provode i izvođači radova u koordinaciji sa javnim preduzećem Vode Vojvodine uspeti da do 110.000 hektara dovedemo vodu i time poljoprivrednim gazdinstvima, poljoprivrednim proizvođačima omogućimo kvalitetni rad i pomoć kada je reč o vodosnabdevanju. U budžetu za narednu 2022. godinu obezbedit ćemo značajna sredstva, veća nego ranije, možda i više od 4 milijarde dinara kada je reč o redovnim finansiranjima aktivnosti na rekonstrukciji kanalske mreže, na održavanju kanalske mreže. Obilasku crpne stanice Stari Banovci sa potisnim cevovodom prisustvovali su i Miroslav Dunjić, pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i zamenica predsjednika opštine Stara Pazova Marina Savić. Radovi na izgradnji crpne stanice u Banovcima počeli su u oktobru prošle godine, rok za njihov završetak je 600 radnih dana, a kada sistem bude završen, omogućit će navodnjavanje 33.000 hektara oranica.